Već ministara Bosne i Hercegovine utvrdilo je prijedlog zakona o izmjenama zakona o javnom RTV sistemu Bosne i Hercegovine koji bi uveo kanal na hrvatskom jeziku. Prijedlog će sa ugrađenim sugestijama i primjedbama biti dostavljen parlamentarnoj skupštini na razmatranje. Inače, ovoj odluci usprotivili su se bošnjački članovi ministarskog vijeća, ali i sindikat uposlenika javnih RTV servisa. Osnivanje kanala na hrvatskom jeziku podijelilo je državnu vladu. Bošnjački ministri glasovali su protiv, a nakon što je vijeće usvojilo izmjene zakona, ustvrdili su kako su srpski i hrvatski ministri preglasali bošnjačke. Smatramo da to vodi etničkoj podjeli medijskog prostora, a time i etničkoj podjeli Bosne i Hercegovine. Očigledno je da se koalicionim partnerima, odnosno novoj parlamentarnoj većini, žuri da implementira sporazum Lagumdija-Dodik, odnosno Lagumdija-Čović, vezano za uspostavu trećeg, odnosno hrvatskog kanala na javnom RTV servisu. I smatram da je ovo zapravo jedan presedan koji svakako Socijaldemokratsku partiju Bosne i Hercegovine čini najodgovornijom i zapravo vuče u jedan ponor. Na stranu što vuče Socijaldemokratsku partiju, nego vuče čitavu Bosnu i Hercegovinu, jer je to korak ka podjeli države Bosne i Hercegovine. Od odluke vijeća ministara ograđuje se Ministarstvo komunikacije i prometa BiH. Ističu da nisu bili predlagač pomenutog zakona, niti su na bilo koji način sudjelovali u njegovoj izradi. Eventualna primjena takvog rješenja bio bi uvod u rušenje cjelokupnog postojećeg koncepta sistema javnog RTV emitiranja. Posljedica bi bila uspostavljanje etničkih javnih servisa umjesto sadašnjih na entitetskom i na državnom nivou, a time i dalja podjela BiH društva u kojem bi po zamišljenoj logici svaki narod imao svoj javni RTV servis. Ministarstvo komunikacija i prometa BiH se umjesto toga zalaže za završetak reforme sistema javnog RTV emitiranja uspostavom korporacije tri javna emitera, a koji bi bio u interesu svih građana u BiH bez obzira na njihovu etničku ili drugu pripadnost. Stranke s hrvatskim predznakom ne misle tako. To je to pitanje jednakopravnosti. Ja osobno mislim da hrvatski kanal ili kanal na hrvatskom jeziku, možemo ga zvati brojem nekim i tako dalje, čak ga ne moramo tako ni zvati. Bitno je samo što on pruža kao mogućnost. Znači da jednostavno svaki narod, pa danas po standardima Europske unije ili demokratskog svijeta, svaka nacionalna manjina ima pravo na kanal na svom jeziku. Pa zašto hrvatski narod, recimo, to ne bi imao u Bosni i Hercegovini? Kanal na hrvatskom jeziku bit će dio javnog servisa kojim će pripadati 20% neto prihoda od marketinškog oglašavanja i 20% od ukupnog iznosa RTV pristojbe naplaćene na području BiH. BHRTU bi se oduzelo 10% ukupnih prihoda, FTV-u i RTRS-u po 5%. Samostalni sindikat uposlenika javnih RTV servisa navodi da su zabrnuti ovakvom odlukom o osnivanju četvrtog javnog emitera. Ističu da je to direktni udar na ekonomski opstanak sistema javnog emitiranja u BiH, odnosno postojeća tri javna servisa. A protiv odluke o osnivanju hrvatskog kanala glasao je i ministar vanjskih poslova Zlatko Lagumdžija. Razlog je zbog kojih njegova stranka nije, niti će podržati uspostavu etničkih javnih servisa, pojasnio je nedavno u specijalu TV1. Jeste li dogovorili sa HDZ-om BiH kanal na hrvatskom jeziku? Ne, nismo. I to je, mislim, čak i na vijeću ministra, kada je gospodin Bevanda to stavio, sjednica je po toj tačci trajala neki do 60 sekundi. Gospodin Hadžić je rekao da to nije prijedlog njegovog ministarstva. Gospodin Radončić i ja smo odmah rekli da se tačka skida s dnevnog reda, o tome ne možemo razgovarati. I time je rasprava završena. Ali to da treba napraviti, vi znate bolje nego ja tu problematiku, javnu korporaciju, da treba napraviti javni servis državni, da treba urediti odnose između federalnog javnog servisa i BH televizije, tu se ne zna ko pije, ko plaća, ko čije kamere troši, ko kome šta dođe, rasprave o kome je čiji marketing i te stvari, to je za mene jedna velika nepoznanica i to sve treba prvo riješiti, a onda u krajnjem slučaju, pazite, sad čisto onako, mada me to možda niste ni pitali, ali znajući vas jeste, kanal na hrvatskom jeziku, da li to znači da treba imati kanal na bošnjačkom i kanal na srpskom jeziku? Evropska unija je jasno isticala da svaki razgovor o uspostavljanju novih kanala na javnim emiterima treba da se odvija u sklopu procesa finalizacije reforme javnog RTV sistema. Ovi razgovori treba da se fokusiraju na uspostavljanje korporacije javnog RTV sistema,
koja je neophodna za digitalizaciju, kao i na ključne prioritete koji se odnose na jačanje postojećeg sistema javnog emitovanja i nezavisnosti Regulatorne agencije za komunikacije, kao što je naglašeno u posljednjem izvještaju Evropske komisije o napretku Bosne i Hercegovine. Upozoravaju da bi promjene postojećih zakonskih odredbi koje regulišu javni RTV sistem Bosne i Hercegovine najbolje bilo raditi uz bliske konsultacije sa Evropskom unijom i uz punu saradnju sa kompetentnim bosansko-hercegovačkim institucijama, nego kroz ad hoc inicijative kao što je ova, navodi se u saopštenju.